Objekat koji ovdje vidite je izgrađen u drugoj polovini prošle godine. Objekat se sastoji iz 13 celina. Najveća celina je Tempo, to jest mega market površine 3000 kvadrata. Objekat je izgrađen u konstruktivnom sistemu gdje je glavna nosiva konstrukcija čelična konstrukcija i izgrađen je prema svim najmodernijim standardima gradnje u ovom trenutku sa visokim nivom ekološke svijesti od strane investitora. Imali smo prilike da mnogo naučimo jer ovakav tip objekata prije nismo gradili u smislu retail parkova ove veličine, tako da su stečena nova znanja koja se dalje mogu primijeniti na novim projektima sličnog tipa u Srbiji.